Secesija nikad nije bila naša politika. Poručio ovo ni manje ni više predsjednik RS-a Milorad Dodik. Inspirisan jučerašnjom posjetom direktora CIA našoj zemlji Williama Burnsa, Dodik je poručio da je danas borba protiv terorizma obaveza cjelokupnog slobodnog svijeta i da je u tom kontekstu značajna posjeta direktora CIA našoj zemlji. Podsjetio je da je Bosna i Hercegovina zajednica dva ravnopravna entiteta i tri konstitutivna naroda i da stoga ohrabruje stav Burnsa da odgovornost za funkcioniranje zemlje leži na svim etničkim zajednicama. RS nikada nije sporila suverenitet i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine shodno Dejtonskom sporazumu i secesija nikada nije bila naša politika, ali RS ima pravo na političku borbu za svoj status shodno slovu Dejtonskog sporazuma.